I zato, braćo, i naša ljubav prema Bejtul Maktisu i prema Mesiru Laksau je šerijatska ljubav, a nije emotivna. Nije emotivna. Iz toga, kada bi danas se muslimani složili, slože se muslimani da oni predaju drugima Bejtul Maktis i Mesiru Laksau. I kažu, mi se dogovorili, sjeli, ili Palestinci se tako dogovore. Naravno, Palestinci naljuće se na nas kazati, mi se dogovorimo tako, a mi se žrtvujemo u odbrani Bejtul Maktisa. Kada bi se dogovorili i kazali, mi ćemo to prepustiti nekome, to je isto kao kada bi ti rekao svome komši, vidi komšo, ja sam odlučio da tvoj stan prepustim drugom čovjeku da stane u njemu, da ti više nisi u njemu. To nije tvoje vlasništvo. Ti ne možeš, ono što nije tvoje vlasništvo, ne možeš se toga odreći. To nije tvoje. I kojim pravom bi ti mogao nakon toga doći odreći se nečega što ne... To posjeduje ummet u cijelosti i opet je to nešto što je uzvišeni Allah učinio posebno vrijednim i nama ga poklonio i opet nemamo pravo time da raspolažeš. Kao što nemaš pravo da uništiš svoje tijelo i bilo čime da mu naudiš, tako nemaš pravo da naudiš onome što je uzvišeni Allah odabrao, a to je nama dao kao blagodat. Ja tako da se time služi. Džamija koja je izgrađena u isto vrijeme kada i Mesdžidul Haram. Tih 40 godina među njima razlike što došlo u hadisu Ebu Zera, to je za historiju kao jedna stotinka ili manje od toga za jedan dan. Ništa, 40 godina u historiji ni ništa, ne postoji. Pa se niko nema pravo odreći džamije, znači koja je prva džamija ili ujedno napravljena s prvom džamijom, neposredno nakon nje i postavljena na zemlji da se uzvišeni Allah obožava. I gdje je dozvoljeno čovjeku da posebno pribavi sebi jahalicu ove ili one vrste i da ode radi ibadeta. Čovjek može otići u drugu džamiju nekakvim drugim motivom i povodom, ima lijepo predavanje, može otići 1000 kilometara radi predavanja, ako mu se ide i da posluša, da se vrati u tu džamiju. Ali ne smije tamo ići radi ibadeta. Smatrajući da je tamo ibadet vredniji u druge džamije. A za ovu džamiju smiješ otići. Nalazi se u blagoslovljenoj zemlji, na blagoslovljenom mjestu i posjeduje je blagoslovljeni ummet. Allah je dao tom blagoslovljenom ummetu, ummetu Muhammeda s.a.v. kakav se nije na zemlji pojavio i neće se nikad pojaviti ummet poput ovoga. Allazi barakna haulahu. Bereket. Wajalna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha sayr. Siru fiha layali wa ayyamin aminin. Uzvišeni Allah u drugom ajetu kaže i učinili smo između njih i mjesta koja smo blagoslovili, vidna mjesta koja su bila tu. A mjesta koja su blagoslovili ovdje su mjesta Šama. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin." I kaže mi smo izbavili njega i Luta, Ibrahim alejhiselam i Luta, u zemlju koju smo blagoslovili svjetovima. Zemlja Šama. I kaže uzvišeni Allah: "Wa li Sulejmana ar-riha asifata tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alim." I kaže, Sulejmanu smo dali jak, žestok vjetar koji je duvao po naredbi njegovoj u zemlju koju smo blagoslovili. Zemlja Šama. Pa je zemlja Šama blagodat i bereket koji je uzvišen Allah počastio ovaj ummet tom zemljom. I došlo u hadisu koga bilježi imam Ibn Mađe u svojim sunenima sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu anhu. Kaže kada je Sulejman alejhi selam gradio Bejtul Maktis. A dobio je za tri stvari. Dobio je, kaže, kada je završio, misli se kada je gradio, to jest kada je obnavljao. Jer između Ibrahima, alejhiselam, i Sulejmana je dug vremenski period.
kada je, kaže, završio sa gradnjom Bejtul Maktisa, dobio i rekao, es'eluke Allahumme inni es'eluke hukmen yusadifu hukmek. Kaže, ja molim te, gospodaru, kaže, da ono što ja procijenim ili ono kako ja odredim, da u mojoj toj procjeni i u mome hukmu, u mome sudu, da bude uvijek ono čime si ti zadovoljan. I da se to poklopi s onim što ti želiš i voliš. I dobio je es'eluke mulken la yanbaghi li ahadin min ba'di. I da mi daš vlast koju neće imati niko nakon mene. I dobio je treće, kaže, wa alla yadkhula ahadun hada al-masjid la yuridu illa as-salata fihi illa kharaja minhu ka yawmi waladathu ummu. Kaže da kogod uđe u ovu džamiju i ne ulazi u nju nego zbog namaza u Mesdžidu Al-Aqsa, kaže da iziđe iz nje kao na dan kada ga je majka rodila, da nema grijeha nikako. Pa kaže poslanik sa nakon toga, kaže, što se tiče prve i druge stvari, kaže, to mu je dato. Tako uzvišeni Allah kaže: "Wa Davuda wa Sulejmana iz yahkumani fil hars iz nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulejman." I Davud i Sulejman su sudili po istom pitanju. Ovce opasle imovinu drugog čovjeka i sudili po istom pitanju. I kaže uzvišeni Allah, kaže, i mi smo dali Sulejmanu veću razboritost. Znači, Sulejmanov hukm je bio ispravni sud od suda njegovog babe poslanika salavatu rabbi wa salamu alaihim. I kaže za vlast, kale rabbi hfir li waheb li mulken la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Kaže, oprosti mi i podari mi vlast koju neće imati niko nakon mene, pa mu i to dati. A kaže poslanik salavatu rabbi, وَأَرْجُوا أَنْ يَكُونَ كَدْ عُطِيَ أَثَّالِسَ. Kaže, ja očekujem, molim Allaha da bude, da je njegova treća doba primljena. A to je ko uđe u džamiju i klanja, da iziđe kao na dan kada je majka rodila. I došlo u hadisu, koga bilježi imam Hakim u svojemu Mustedreku. Kaže za njega Hakim i Zehebi i šejh Albani, kaže da je vjerodostojan. Od Ebu Zera, kaže, sjedili smo jednoga dana sa poslanikom, sa osrme, i raspravljali se. U stvari, kaže, mi smo se, tu smo razgovarali o znanju, o nauci, kaže, pa smo između ostalog spomenuli i pitanje čija je džamija bolja, džamija poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili džamija Mesdžid Al-Aqsa, koja je bolja? Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, namaz u ovoj mojoj džamiji je bolji od 4 namaza u njemu, u Mesdžid Al-Aqsa. 4 namaza. Znači, biva 250 namaza, a ne 500, kako je poznato među ljudima. Kažu, Mesdžid Al-Aqsa 500. Ne, nije 500. Hadiso, 500 su daif, svi. Ispravno je da je 250. Kako došlo ovome hadisu? I kaže ovako, doće vrijeme. Kaže, dalje poslanik sa ovome hadisu. Kaže, doće vrijeme kada će čovjek koji ima šatnu feresihi minel ard jera minhu Bejtel Maktis. Ima, kaže, toliko zemlje svoje na koju se može smotati jedan konopac kojim se vadi voda iz bunara ili vežu se životinje. Može se smotati, znači, na to mjesto da stane. Koliko stopala zauzme ili malo više od toga. I kaže, s tog mjesta vidi Bejtul Maktis. Kaže, to će mu biti bolje nego dunjaluk i sve što je na dunjaluku. Doći, kaže, tako vrijeme. Ali to stojanje i ta poruka da vidi Bejtul Maktis, to ima svoje značenje. Nije vidi ispred sebe more, vidi planine. Vidi Bejtul Maktis tog mjesta, to gdje stoji mu je bolje dunjaluk nego sve što na dunjaluku. Pa je naša ljubav prema Bejtul Maktisu šerijatska. A nije ljubav emotivna, je li tako? Koja, kako emocije opadnu, tako i ta ljubav opada.